Organizatori su kazali da najoštrije osuđuju brutalne izraelske napade na blokirani pojas Gaze, a posebno ubistva i hapšenja palestinskih novinara, pisaca i aktivista. Večeras smo se okupili da iskažemo svoj protest protiv ubijanja civila u Gazi i da dignemo svoj glas protiv ubistava, hapšenja i zatvaranja palestinskih novinara, pisaca i intelektualaca. Kao što znate, prije 15 dana objavljeni su podaci da je ubijeno 46 palestinskih novinara. Stanovništvo Bosne i Hercegovine nije neosjetljivo na patnje Palestinaca, posebno zbog vlastitog ratnog iskustva. Ističu da je jasno šta je zadatak književnika i drugih naučnih i kulturnih radnika. Često se govori sada u ovom kontekstu ne smijemo crno-bijelo, da je kompleksna situacija. Mislim da se ovdje postavila jasna distinkcija da ne trebamo zaboraviti ko je žrtva i ko se ovdje napada. Dakle, zadatak pisaca je uvijek da stane na strani žrtve. Ne smijemo izgubiti iz vida da su književnost i poezija sačuvale izvorna sjećanja na ono što se dešavalo u Palestini, kada mi o tome nismo mogli čuti, a i danas to rijetko možemo naći u historijskim izvorima, rečeno je tokom književnog skupa.